Na inicijativu boračke organizacije Ugljevik i finansijsku podršku opštinske uprave, načelnik ove opštine Vasilije Perić uručio je danas đacima, čiji su očevi ratni vojni invalidi Vojske Republike Srpske od 1. do 6. kategorije, djeci zaposlenih demobilisanih boraca Vojske Republike Srpske 1. i 2. kategorije, kao i djeci iz višečlanih boračkih porodica, naknadu u iznosu od po 100 konvertibilnih maraka u svrhu nabavke udžbenika i školskog pribora. Negdje oko 130 djece je u pitanju, nekih 13.000 konvertibilnih maraka smo obezbijedili u budžetu opštine i obezbijedili dakle boračkoj organizaciji. Svakako moja zahvalnost dakle i boračkoj organizaciji na brizi koju pokazuje prema ovim kategorijama, jer naša je svakako i obaveza i dužnost, a zaista i potreba da iskažemo evo i na ovakav simboličan način određeno poštovanje potomcima onih koji su zaista najviše učinili za našu Republiku Srpsku. Sav naš budžet je 160.000 maraka predviđen za ovu godinu. Mi to dobijemo od opštine Ugljevik. Zahvaljujući njima smo danas u prilici da dijelimo ove pare, da je Bog do naša republika nam obezbedila da invalidi imaju bolje invalidnine, a da nemamo nezaposlenih boraca. Mi danas organizovali neke izlete ili ekskurzije ovoj djeci, ali nažalost mi danas smo u takvoj situaciji da boračka organizacija mora da snalazi da pomogla ovoj kategoriji, a ne da imamo neku podršku i zahvalnost od Republike. Opština Ugljevik spada u lokalne zajednice u Republici Srpskoj koje najviše pomažu boračke kategorije stanovništva. Za ovaj novac sam planirala da uzmem pribor koji mi je potreban za narednu školsku godinu i da se naravno spremim za narednu školsku godinu. Opštinska boračka organizacija Ugljevik u saradnji sa opštinskom upravom svake godine realizuje niz sličnih akcija, a načelnik Perić je danas obećao da će i u narednom periodu podržavati ovakve projekte.